Prijateljica Maja Marinković otkrila sve o Majinom odnosu sa Stanislavom Krofakom. Maja Marinković ne ulazi u Elitu 8 zbog Stanislava. Neočekivani obrt pred novu sezonu Rijaltija, Krofak doneo odluku. Jovana Cvijanović poprilično je aktivna na društvenim mrežama i redovno komunicira sa fanovima putem Instagrama. A sada je postavila opciju da joj pratioci postavljaju pitanja, na koja ona direktno odgovara preko storija. Kako je bliska sa Maju Marinković, Jovana je objasnila da je njoj trenutno prioritet veza sa Stanislavom Krofakom i da je ne bi rizikovala zbog ulaska u osmu sezonu Rijaltija. Da li će Maji biti preča Elita 8 da uđe bez Stanislava od ljubavi sa njim, glasilo je pitanje za Jovanu, a ona je odmah objasnila Ne, Maji je trenutno najbitniji odnos sa Stanislavom, napisala je Jovana. Inače, majna z Zrijaltija Slađa Lazić, poznatija kao Poršelina, nedavno je progovorila o majnom odnosu sa Krofakom, te istakla da smatra da će njih dvoje svoj ljubav krunisati brakom, kao i da će se Marinkovićeva uskoro ostvariti u ulozi majke. Stanislav je pravi muškarac za nju. Dopisivala smo se par puta, kada mi je javila da je na mojoj planini. Svatila sam da su zajedno i drago mi je zbog toga. Svi su ih kočili, ali su uspeli. Jako sam srećna zbog njih. Desila se situacija da se pojavio Stanislav. Nije želela, ali svideo joj se. Ona se zaljubila. Nadam se da će njihova veza obstati. Vidim da je ona jako promijenila. A i on je to video. Volela bih da potreta odnos i da ga kruniš u brakom, jer je Maja srećna. Spremna je za bebu. Mislim da će biti najbolja mama na svetu. Isti će bivša učesnica elite. A umeđu vremenu isplevala šok informacija bivših učesnika zadruge. Zvezdan Slavnića i Anđele Đuričić. Zvezdan planira da startuje Anđelu u Eliti 8. Slavnić otkrio kako će izgledati njihov susret, pa priznao simpatije prema Aneli. Zvezdan Slavnić otkrio sve u susretu sa Anđelom Đuričić. Fanovi Realitija željno iščekuju septembar i novu osmu sezonu Elite, kada će se takmičari useliti na imanje u Šimanovcima i prirediti gledavcima nezaboravni šov. Na društvenim mrežama se u veliko spekuliše o potencijalnim učesnicima, a Zvezdan Slavnić je obradovao fanove objavom na društvenim mrežama, kada je saopštio da su u toku pregovori. Kako je i njegova nekadašnja izabranca Anđela Đuričić uhvaćena sa Lijepim Mićom, vrlo je verovatno da će njih dvoje ponovo imati susret na mjestu gde su započeli vezu, pa smo Zvezdana upitali kako bi sada izgledao njihov susret i da li bi ju se uopšte pozdravili, s obzirom da je njihov raskid bio poprilično buran. Naravno da bi joj pružio ruku i rekao zdravo, da smo u realitiju, na polju stvarno zavisi od situacije. Ako je neka slična realitiju, naravno da bi se pozdravio, otkrio je Zvezdan Slavnić. Također upitali smo ga i Zaneli za Ahmić, koju je izdvojio i izabrao u duelu sa Majom Marinković. Zvezdan je priznao da je Aneli jako lijepo izgleda, ali da nije previše pratio realiti, da bi mogao nešto više da zaključi. Ne bih ni birao između njih dve, a ne li lijepo izgleda koliko sam mogao da vidim, ali nisam pratio puno, da bih nešto više mogao da kažem, zaključio je Zvezdan Slavnić. Nešto prije ovih informacija, Anđela Đuričić je poslala brutalnu poruku Zvezdanu Slavniću. Prekinuta čutnja pred ulazak u Elitu 8, vrela Crnogorka najavila haos. Šoko objava Anđeli Đuričić ovako je potvrdila da ponovo ulazi u reality. Spekulacije o novim učesnicima Elite 8 su u punom jeku, a jedno ime se posebno izdvaja, Anđela Đuričić. Nakon diskvalifikacije šeste sezone zadruge, Đuričićeva je bila u centru pažnje, a sada se šuška da bi mogla ponovo naći na imanju Šimanovcima. Iako zvanična potvrda još uvijek izostaje, atraktivna Crnogorka je svojim posljednjom objavom na društvenoj mreži Instagram podgrejala glasine o svom ulazku u realiti. Naime, Anđela je objavila fotografiju sa Crnogorskog primorja, na kojoj pozira u moru nosići izazovni bikini u crnoj boji. Međutim, iako je njen izgled sve ostavio bez teksta, poruka koju je ostavila ispod svoje objave je sve zapanjila. Samo trening i zdrava hrana, ali od septembra, napisala je bivša zadrugarka u okviru svoje objave, te tako sve svoje pratioce bacila u rebus. Podsećanja radi, Anđela Đuričić postala je poznata javnosti kao učesnica Zadruga 5, kada je u superfinalnoj noći osvojila visoko treće mesto, nakon čega je proglašena miljenicom naroda. Međutim, ulaskom u Zadrugu 6 i vezu sa Zvezdanom Slavnićem, Anđela Đuričić je ukaljala svoj imidž. Njenu posljednju sezonu obelažile su burne svađe i šokantni postupci pred kamerama, nakon čega je usledila i diskvalifikacija kada je fizički nasrnula na tadašnju cimjerku Starletu Maju Marinković.